Mesna zajednica Crepaja u saradnji sa Crvenim krstom i trgovinskim lancem Deleze Maxi učestvuje u projektu Banka hrane. Nosilac projekta je Crveni krst, a plan je da u narednom periodu sve mesne zajednice sa teritorije opštine Kovačica učestvuju u ovom projektu, istakao je sekretar mesne zajednice Crepaja Branislav Atanacković. U februaru je, znači u tih 5 donacija, razdeljeno 99,7 kg hrane. To je išlo nego imamo te baš precizne podatke, 61 korisnik i 13 porodica su to koristili u februaru kao taj pilot projekat. Kriterijumi su bili sledeći: majke samohrane sa jednim ili više dece, zatim stara bolesna lica koja nisu u mogućnosti da ili da se kreću ili da tako svojim budžetom mogu da priušte određenu količinu i vrstu hrane, jer tu su raznovrsne bile, i lica koje su na pragu te neke socijale, koji možda i ne dobijaju neka dovoljna sredstva od Centra za socijalni rad, ali da bi im nadoknadili taj neki manjak tih životnih namirnica koji im je zaista neophodan, mi smo se odlučili i za tu neku varijantu. Atanacković ističe da su donacije bile raznovrsne. Uglavnom je to bilo voće i povrće, a prema vrsti i sadržaju donacije pravili su se određeni paketi. Od svežeg voća su svakako bili prioritetni: jabuka, pomorandža, mandarina, nalazio se tu i kiwi, nar, avokado, grejpfrut i tako dalje. Od povrća svakako je bio dominantan krompir, luk, raznorazne, ajde da kako kažem, i kupus i neke druge namirnice koje su možda čak i sezonskog karaktera, tako da kasnijim isporukama, i evo sada kako već prolazi i mart i početak aprila, sada već imamo i zelenu salatu, imamo i mladi luk, imamo i tikvice, imamo znači te neke sadržaje zeleniša koji su jako neophodni organizmu, pune gvožđa, vitamina i tako dalje. Na teritoriji mesne zajednice Crepaja ukupno je u februari i martu podeljeno 387 kg hrane, ističe Atanacković. Mislim da je impozantan broj i zaista mislim da smo uspeli da te porodice koje su, da kažem, nižem životnom standardu, odnosno sa nedostatkom, hroničnim nedostatkom para za raznorazne potrebe, da im bar na neki način rasteretimo taj budžet, da mogu taj neki deo sredstava da upotrebe na nekim drugim potrebama koje imaju. Banka hrane je humanitarna neprofitna organizacija osnovana 2006. godine sa ciljem da doprinese smanjenju siromaštva, gladi i rasipanja hrane. Banka hrane je član Evropske federacije banaka hrane FEBA od 2009. godine.